kako ste zadovoljni, kako ste prošli danas na kvizu, je li prošla vaša ekipa dalje? Da, naša ekipa je prošla, mi smo iz ekonomske škole, ušli smo u prvih pet, sada idemo na drugi krug. Takmičenje je bilo solidno, s obzirom da mi nemamo u srednjoj školi predmet umjetnost, niti likovno i muzičko, dobro smo se pokazali. Moja grupa je prošla dalje u drugi krug, nakon 15 pitanja iz prvog kruga. Zadovoljni smo rezultatom, kako god da bude u drugom krugu, dobro je i ovo što se dogodilo. Prošli smo dalje u drugi krug, ali teško je, mislim, sa tri boda sa, u drugi krug je nekako i smiješno izgledam. Veoma sam zadovoljan i nadamo se da će među prva tri. Kako vam se inače dopada univerzitet, ovo što ste vidjeli do sada? Univerzitet je odlično, eto čist primjer da kažem za ovo takmičenje, odlično je organizovano i svaka im čast na tome. Pored toga, sam univerzitet odlično imaju ponuda dosta predmeta i smjerova za studiranje, a i također pored toga nude nešto za van studentsko kao što je biblioteka, računare, dole kantina, što je sasvim odlično i povoljno za bilo koga ko želi da studira na ovom fakultetu. Mislim da su uslovi studiranja veoma dobri, dopada mi se i prostor i uslovi koji se nude i za prijemni i za dalje školovanje, smjerovi, također ima raznovrsnih smjerova zanimanja. Mislim da je veoma uspješan i u okolini i dalje. Dopada mi se i planirao bi da upišem ovaj univerzitet i ekstra su uslovi za dalje školovanje. Univerzitet je super i bio sam i na i piče i prekuće na takvičenjima i tu nisam loše prošao. I najvjerovatnije ću školovanje nastaviti na informacijnim tehnologijama.